U prostorijama Centra za prevenciju Doma zdravlja u Pirotu održana je prezentacija programa specijalne bolnice Merkur iz Vrnjačke banje, u okviru koje funkcioniše Nacionalni centar za dijabetes. Cilj je razmene iskustava sa kolegama iz Doma zdravlja u Pirotu. U ovoj bolnici sprovodi se program edukacije obolelih od dijabetesa, koji poslednjih godina poprima pandemijski karakter. Kako je rekla Danijela Karamarković, pomoćnica direktora za medicinu bolnice Merkur, svi pacijenti stariji od 18 godina oboleli od dijabetesa na insulinskoj terapiji imaju pravo da jednom u 4 godine o trošku fonda RFZO borave 10 dana u ovom programu edukacije. Mi sprovodimo program edukacije, imamo fantastičnu saradnju sa svim kolegama iz domova zdravlja koji šalju pacijente iz Pirota na program edukacije, ali nemamo nekad baš povratnu informaciju da vidimo šta se dešava u onih 3 godine i 56 dana kada ne borave u Merkuru, tako da smo došli da vidimo kakva su njihova iskustva sa ljudima koji su bili u programu, koliko su smanjene komplikacije, koliko su oni naučili kako treba da se hrane, koju fizičku aktivnost treba da sprovode. Ovaj program postoji od 2008. godine, a do sada je kroz edukaciju prošlo 55.000 ljudi. Na godišnjem nivou iz Pirota, po rečima Karamarkovićeve, program posete od 90 do 100 Piroćanaca. Ovom prilikom bih zaista rekla i apelovala naročito na te radno sposobne ljude koji imaju mnogo problema, ne stižu da brinu o svom zdravlju, da obavezno posete svog izabranog lekara i budu upućeni na program edukacije ako je nisu u poslednjih 4 godine koristili. Na osnovu podataka Instituta za javno zdravlje Srbije procenjuje se da u našoj zemlji od ove bolesti boluje 600.000 ljudi, odnosno 8,2% stanovništva. Trenutno je u svetu 285 miliona obolelih, a ukoliko se ovaj trend nastavi kroz 20 godina, broj obolelih bi porastao na 435 miliona.